Poštovani gledaoci, pratite informativnu emisiju Hronika opštine Varvarin. U narednim minutima gledat ćete. Opština Varvarin 23. septembra slavi dan opštine i 214. godišnicu Varvarinske bitke. Održana peta redovna sednica Skupštine opštine Varvarin. Doneta odluka o priznanjima povodom 23. septembra dana opštine. Odbornici Varvarinskog parlamenta doneli odluku o bratimljenju opština Varvarin i Modriča. U prostorijama biznis inkubatora Kruševac uručene nagrade za najbolje poslovne ideje u ovoj godini. Tradicionalni 13. etno festival u nedelju 22. septembra u Varvarinu. Dani polja kukuruza održani u Marinovu na poljoprivrednom gazdinstvu Zlatka Radivojevića. Održana 7. Toljevačka kupusijada. 29 ekipe su se takmičile u pripremanju poslastica od kiselog kupusa. Opština Varvarin u ponedeljak 23. septembra obeležit će dan opštine i 214. godišnicu Varvarinske bitke, najavio je gostujući u jutarnjem programu regionalne televizije Kruševac predsjednik Skupštine opštine Varvarin Saša Živadinović. Opština Varvarin slavi svoj dan 23. septembra. To je zapravo dan kada se mi sećamo i prisjećamo jedne velike bitke koja se odigrala u Prvom srpskom ustanku. U pitanju je boj na Varvarinskom polju iz 1810. godine, kada su srpski ustanici potukli turske osvajače. Dan opštine se bliži, pripreme su intenzivne, program je bogat, raznovrstan i bit će prilagođen gotovo svim generacijama. Počet ćemo standardno, kao i uvek, sportskim takmičenjima, bit će održani turniri u malom fudbalu i u šahu. Takođe bit će raspisan i literarno-likovni konkurs na temu Kursula Megdandžija, a onda u nedelju 22. septembra bit će u prepodnevnim časovima u centru Varvarina održan 13. po redu tradicionalni etno festival. Etno festival je festival naše tradicionalne kuhinje, naše hrane i to je jedna jedinstvena prilika da se gosti koji budu prisustvovali tom festivalu, prisjete koliko je zapravo bogata naša tradicija, naša kultura, naša gastronomija. U program etno festivala uključili smo i naše najmlađe sugrađane koji će biti deo predškolske ustanove Naša radost, odnosno predškolska ustanova Naša radost otvorit će ovu manifestaciju svečanim defileom predškolaca, biraće se najlepša maska, bit će puno gostiju kao i uvek naravno, uvek bude dosta gostiju iz Republike Srpske, iz Makedonije, iz drugih zemalja i kruna tog festivala biće gostovanje mladog popularnog pevača Nemanje Stevanovića. U čijoj muzici će uživati svi oni koji tog dana budu u Varvarinu. Nakon toga, u ponedeljak, čeka nas onaj centralni događaj pored jutarnje liturgije. Očekuje nas i polaganje cveća u spomen kompleksu u sastavcima, a nakon toga u 12 časova svečana sednica Skupštine opštine Varvarina, koja će biti dodeljena priznanja, pohvale pojedincima, ustanovama. Za doprinos u razvoju opštine Varvarin, možemo li da čujemo neke imena pojedinaca ili ustanova koji će biti nagrađeni? Naravno, odbornici Skupštine opštine Varvarin su na sednici koja je održana 16. septembra odlučivali, odnosno doneli su odluku o nagradama i priznanjima. Plakete Skupštine opštine Varvarin ove godine dobit će predsednik Vlade Republike Srbije, gospodin Miloš Vučević, zatim gospodin Milutin Popović, predsednik Skupštine opštine Modriča iz Republike Srpske i Srednja škola Varvarin. Dakle, plakete opštine Varvarin kao i uvek idu u prave ruke ljudima koji su u velikoj meri uticali da kvalitet života građana naše opštine bude na znatno višem nivou. Na toj sednici mi ćemo podeliti i zahvalnice našim zaslužnim građanima i pojedincima kao i ustanovama. Zahvalnice će dobiti naši istaknuti sportski radnici, dobrovoljni davaoci krvi, zatim vojnici i oficiri koji su učestvovali u ratnim operacijama na prostoru autonomne pokrajine Kosova i Metohije tokom ratnih 90. godina. Agencija za regionalni razvoj Rasinskog okruga takođe će dobiti zahvalnicu i što mi je posebno drago i vaša kuća, regionalna televizija Kruševac, sa kojom naša opština tradicionalno ima dobru saradnju. I moram da pomenem naravno da je znanje uvek u modi. Pored strelaca koji čuvaju useve,
i koji će dobiti po 60.000 dinara, bit će na ovoj sednici nagrađeni naši učenici, nosioci diplome Vuk Karadžić, zatim đaci generacije i bit će nagrađeni učenici koji su učestvovali na republičkim takmičenjima i koji su na tim takmičenjima osvojili jednu od prva tri mesta, kao i njihovi mentori. Povodom obeležavanja dana opštine Varvarin, na programu su i koncerti popularne muzike, a Varvarin će zabavljati finalista takmičenja Zvezde Granda Nemanja Stevanović u nedelju 22. septembra od 12 časova i OK Band u utorak 24. septembra od 21 sat. U plenarnoj sali Skupštine opštine Varvarin održana je peta po redu sednica lokalnog parlamenta u ovom sazivu, na čijem dnevnom redu se našlo 15 tačaka. Odbornici lokalnog parlamenta usvojili su predlog odluke o dodeli priznanja i nagrada opštine Varvarin za 2024. godinu, ali i predlog odluke o uspostavljanju saradnje između opština Varvarin i Modriča. Najviša opštinska priznanja, plaketa opštine Varvarin, a povodom 23. septembra dana opštine, odlukom odbornika lokalnog parlamenta biće uručena Milošu Vučeviću, predsjedniku vlade Republike Srbije, Milutinu Popoviću iz Modriče, iz Republike Srpske i srednjoj školi Varvarin. Zahvalnica opštine Varvarin ove godine biće uručena Agenciji za regionalni razvoj Rasinskog okruga, regionalnoj televiziji Kruševac, Radosavu Radetu Aksentijeviću, sportskom radniku iz Varvarina, Dobrici Mitroviću, dobrovoljnom davaocu krvi za 50 davanja iz sela Varvarin i učesnicima u odbrani zemlje i naroda u oružanim sukobima tokom 90. godina, Mikici Milojkoviću iz Bačine i Bratislavu Živadinoviću iz Varvarina. U nastavku sednice pred odbornicima se našao i predlog odluke o usvajanju predloga ugovora o načinu ostvarenja međusobnih prava i obaveza osnivača i javnog komunalnog preduzeća Varvarin u oblasti upravljanja otpadom. Odbornici su odlučivali i o tačkama koje se odnose na utvrđivanje manjeg, odnosno većeg broja dece u vaspitnim grupama u predškolskoj ustanovi Naša radost, izveštaje o radu vrtića za 2022. 23. i 2023. 24. godinu, ali o davanju saglasnosti na statut predškolske ustanove Naša radost. Usvojena su i rešenja o razrešenju i imenovanju članova Upravnog odbora predškolske ustanove Naša radost i školskih odbora Osnovne škole Jovan Kursula Varvarin i Osnovne škole Heroj Mirko Tomić Donji Krčin. Odbornici Varvarinskog parlamenta odlučivali su i o obrazovanju Komisije za koordinaciju inspekcijskog nadzora na poslovima iz izvorne nadležnosti opštine Varvarin, a usvojeni su i izveštaji o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti iz programa poslovanja javnog komunalnog preduzeća Varvarin i javnog preduzeća Rasveta Varvarin za period od 1. januara do 30. juna 2024. godine. Odbornici Skupštine opštine Varvarin usvojili su na petoj sednici odluku o uspostavljanju saradnje opštine Varvarin sa opštinom Modriča iz Republike Srpske. Saradnja između ove dve opštine potvrdit će uzajemno prijateljstvo i zajedničku želju za daljim unapređenjem odnosa i prijateljskih veza između dve opštine. Uspostavljanje saradnje odnosi se na oblasti privrede, kulture, sporta, kao i u svim drugim oblastima gde postoji obostrani interes, a sve u cilju prosperiteta i unapređenja života građana obe opštine, navodi se u odluci koja će biti upućena na saglasnost Vladi Republike Srbije, a nakon toga će predsjednica opštine Varvarin i načelnik opštine Modriča potpisati sporazum o saradnji. Opštine Varvarin i Modriča već više od 10 godina su povezane preko svojih mesnih zajednica Orašje i Dugopolje, koje su 2008. godine potpisale sporazum o saradnji, ali i kroz saradnju u oblasti kulture, gde su povelju o bratimljenju potpisala kulturno-umetnička društva Vuk Karadžić iz Orašja i Zoran Tomušilović iz Dugog Polja i Botajice, a kasnije i OFK Orašje i IFK Sloga. Bratski susreti ovih mesnih zajednica organizuju se svake godine. Veze između Varvarina i Modriče sežu još iz vremena otadžbinsko-odbrambenog rata. Vladeta Živković, rođen u Donjem Krčinu, potpukovnik Vojske Republike Srpske, jedan je od organizatora odbrane srpskog naroda na Vučijaku. Tokom rata komandovao je prvom Vučijačkom lakom pešadijskom brigadom Vojske Republike Srpske, koja je bila u sastavu prvog krajičkog korpusa i ostavio dubok trag u sećanju srpskog naroda na Vučijaku, gde je i ranjen.
Nagradu od 100.000 dinara na osnovu javnog poziva za najbolju poslovnu ideju u ovoj godini dobili su Andrija Milićević i Veljko Čukić za pokretanje aplikacije na bazi veštačke inteligencije kojom se upravlja poljoprivrednim gazdinstvom. 24-godišnji Veljko Čukić iz sela Koševi radi u Beogradu kao programer. Kaže da sa svojim vršnjakom i kolegom Andrijom već dugo razgovara o ovoj ideji. Veli da je zahtevna za realizaciju, ali da im je ova nagrada vetar u leđa da konačno započnu izradu aplikacije. Naša ideja se sastoji od toga da pomognemo ljudima koji već imaju neka svoja poljoprivredna gazdinstva da unaprede svoju proizvodnju, kao i onima koji još uvijek nisu vlasnici nekih svojih gazdinstava, da pokrenu nešto svoje na onim parcelama koje imaju, a ne znaju da mogu nešto da urade sa njima. Tako da naša aplikacija se fokusira na edukaciju ljudi koji nemaju nekog iskustva u samoj poljoprivredi, da imaju parcele koje su ostale neobradive, da ih podstaknemo na to, da pomoću naše aplikacije shvate koji potencijali imaju. Pilot aplikacije, to je celog projekta, bilo bi gotov nekih godinu dana, možda godinu i po tako dve, jer je zaista sistem veliki, treba dosta stvari implementirati. Jako smo zahvalni pre svega Biznis Inkubator centru koji je prepoznao naš potencijal i potencijal ideje. Sa njihovom podrškom krećemo konačno tu realizaciju ovog projekta i nadamo se da ćemo uspjeti na kraju. Igor Marković iz sela Izbenica ima 23 godine i sa svojom ekološkom idejom osvojio je drugo mesto i vaučer na 70.000 dinara. Trenutno se bavim čišćenjem i održavanjem objekata, pa sam hteo proširiti svoju delatnost na sakupljanje starog otpada i plastike u prirodi, tako bi zaštitio životnu sredinu i od te plastike bi reciklirao i pravio tobogane i ljuljaške za decu u parkićima. Nisam iskreno očekivao nagradi, bio sam jako iznenađen kad sam čuo da sam dobio bilo koju od nagrada, veliki uspeh to za mene, mlad sam i nadam se da će to što pre da krene na snagu, da što krenemo sa radom, ovaj novac i uloži u opremu. Novčanu nagradu od 50.000 dinara dobila je ideja profesorke matematike u srednjoj školi Milice Radivojević i njenog supruga Dušana. Naša ideja je da približimo nauku i edukaciji deci na jedan zanimljiviji i drugačiji način nego što je to u školama. Ja imam iskustvo rada sa decom i znam, pogotovo kad je matematika u pitanju, koliko deca zapravo beže od matematike, od nauke, od učenja. Moja misija je da u kakvom god vremenu živimo, da je obrazovanje broj jedan, da je edukacija dece nešto što je jako, jako važno za budućnost. Tako da neću odustati od toga da edukujem decu i ovo je jedan drugačiji vid obrazovanja, jedan drugačiji vid edukacije, da im se približe nastavne teme kroz igru i zabavu. Nagradu nisam očekivala i da budem iskrena, mnogo mi znači, jer to znači da je grad prepoznao našu misiju. I jako sam srećna zbog toga, zahvalna Biznis Inkubatoru u gradu Kruševcu. Marko Lazić, jedan je od članova tročlane komisije koja je ocenjivala pristigle ideje. Ukupno je bilo 7 validnih prijava koje su pristigle na adresu Biznis Inkubatora. Ocenjivala se inovativnost, finansijska isplativost svih tih ideja i generalna ekipa koja je prijavljena na konkurs. Većinskom odlukom smo doneli odluku za ove tri ideje. Možda ovo nije neka velika investicija, to jest nisu neki veliki novci koji će ovi ljudi dobiti, ali definitivno jeste vetar u leđa da oni krenu dalje, da traže dalje fondove i da nalaze druge izvore finansiranja kako bi svoju ideju što pre stavili na tržište. Javni poziv za najbolju poslovnu ideju u 2024. godini pokrenuo je Biznis Inkubator Kruševac početkom jula. Pored novca, nagrađenima je obezbeđena kompletna stručna i savjetodavna podrška za realizaciju ideja. Povodom obeležavanja Dana opštine i 214. godišnjice Varvarinske bitke, opština Varvarin organizuje niz dešavanja u susret ovom velikom prazniku, poput koncerata, ali i tradicionalnog etnofestivala koji se po 13. put organizuje u centru Varvarina. 13. etnofestival biće održan u nedelju 22. septembra u centru Varvarina. Kada su u pitanju takmičarske kategorije, učesnici se mogu prijaviti za takmičenje u pripremi najukusnijih, slatkih i slanih tradicionalnih jela, najukusnijih, slatkih i slanih peciva, slatke i slane zimnice, ali i u takmičenju za najukusniji kotlić, tradicionalne zanate, najlepši štand, najkvalitetnija pića i najkvalitetniji med.
U takmičenju u posebnim kategorijama mogu učestvovati i škole i mesne zajednice, a sam etnofestival otvorit će defile predškolaca. Prijave za učešće na etnofestival su u toku, a svi zainteresovani mogu se prijaviti putem broja telefona 037 789 264 svakog radnog dana od 13 do 15 časova, zaključno sa 17. septembrom tekuće godine. Planiran je i niz muzičkih iznenađenja, kao što je koncert OK Benda koji će biti održan 24. septembra sa početkom u 21 čas u centru Varvarina. Biće organizovan i koncert finaliste takmičenja Zvezde Granda Nemanje Stevanovića i to 22. septembra tokom Etno festivala. Svečana sednica Skupštine opštine Varvarin zakazana je za 23. septembar, a planirana su i još neka iznenađenja. Tokom Etno festivala, pored pomenutog defilea predškolaca i koncerta narodne muzike, predstavit će se i kulturno-umetnička društva iz temničkog kraja. Na poljoprivrednom gazdinstvu Zlatka Radivojevića u Marenovu održani su dani polja kukuruza gde je zasađeno 16 vrsta hibrida iz proizvodne palete tri semenske kuće. Ogledna dobra od izuzetnog su značaja za pravilan izbor hibrida, jer često spoljni faktori kao što su klima i zemljište imaju veći uticaj na prinos i kvalitet od same proizvodne tehnologije. Najbolje se pokazali hibridi 400 grupe zrenja i delimično 500 grupe zrenja, tako da i preporučujemo proizvođačima da u narednom periodu obrate pažnju na sortiment, da posvete posebnu pažnju izboru hibrida kukuruza i da krenu sa hibridima kraće vegetacije koji su tolerantni na nepovoljne vremenske uslove, na visoke temperature i na nedostatak padavina, koji će dati proizvođačima i sigurnije i stabilnije prinose i imaće dovoljno kukuruza kao stočne hrane za svoju stočarsku proizvodnju. Žetva kukuruza u Rasinskom okrugu je krenula. Problem je napravio i sušni period od 94 dana bez padavina, tako da ono što je u ovim uslovima jako bitno, to je odraditi dobru agrotehniku. Znači, počeo od agrohemijske analize zemljišta do vremena setve, a i adekvatnog izbora hibrida, jer evidentno je da su hibridi koji su bili iz nešto niže FAO grupe, prvenstveno da kažem 4 i 5, jako dobro podnele ove uslove jer su na vreme uspjele da uđu u taj period koji im je bio jako bitan u toj njihovoj vegetaciji. Nakon setve, a pre nicanja kukuruza, u aprilu mesecu odrađena je zaštita od korova, ističe savjetodavac u poljoprivrednoj, savjetodavnoj i stručnoj službi Kruševac, Slađana Rilak. U tom periodu rađena je zaštita herbicidima na bazi S-metolahlora i terbutilazina. Tim tretmanom sprečava se klijanje i nicanje semenskih jednogodišnjih korova, uskolisnih i širokolisnih, dok je u kasnijem drugom tretmanu, u stvari u periodu, odnosno u fenofazi razvoja petog lista kukuruza, rađena korektivna zaštita, odnosno korektivno suzbijanje izniklih korova, jednogodišnjih i višegodišnjih. Uglavnom su tu, bilo je malo problema sa rizomskim korovima, odnosno sa sirkom. U tom periodu, znači jedno mjesec i po dana nakon setve, odrađeno je tretiranje kombinacijom aktivnih materija rimsulfuron, nikosulfuron i mezotrion. Domaćin je zadovoljan novim hibridima, uprkos velikoj suši i ekstremnim temperaturama koje su obeležile ovo leto. Ovi novi hibridi su se sad najbolje pokazali. Da li su odradili po ovim temperaturama i ovo što se dešava sve, odradili su da smo stvarno prezadovoljni, ima ZP i ja su izbacili nove hibride koji su stvarno su se pokazali vrhunski. Bolje su izdržali ovu temperaturu nego vi ostali, mada sve u svemu dobre, kakva je godina, dobre. Na oglednom polju Marenovu zasađeni su hibridi Instituta Zemun Polje, Agrosave i KVS-a. Inače, dani polja kukuruza se organizuju svake godine na oglednim poljima u selima na teritoriji Rasinskog okruga, a u organizaciji Poljoprivredne savjetodavne i stručne službe Kruševac. U
uprkos nepovoljnim vremenskim uslovima i kiši koji je uporno padala u prepodnevnim satima, u porti hrama Svetog Arhangela Gavrila u Toljevcu održana je 7. po redu gastronomsko-turistička manifestacija Toljevačka kupusijada. Gastronomski događaj posvećen pripremi tradicionalnih jela od kiselog kupusa. Od kiše su bili uporniji učesnici, koji su na ovaj događaj pristigli sa svih krajeva Srbije. Iz Varvarina, Kruševca, Jagodine, Rekovca, Kragujevca, Smedereva, Pirota, Petrovca na Mlavi. Tradicionalni gastronomski događaj, koji već 7 godina privlači veliki broj posetilaca i kulinara i van naše zemlje, privukao je i ove godine veliki broj posetilaca i učesnika. U takmičenju se 29 ekipa nadmetalo za pobednički pehar, a po oceni stručnog žirija prva nagrada pripala je ekipi Kuvari u pokušaju iz Male Kruševice. Drugo mesto osvojila je ekipa Bagrenč iz Maskara, dok je treću nagradu na novogodišnjoj Toljevačkoj kupusijadi osvojila ekipa Supska mućkalica iz Supske kod Ćuprije. Trenutno spremamo kupus sa suvim rebarcima i slaninom. Za desert imamo palačinke. Organizacije na zavidnom nivou, sve pohvale, bolje nego prošle godine. Mi dolazimo iz Supske, Supljanska mućkalica, najjači smo, kao što znate, u Srbiji, šta da pričamo dalje. Tu smo sa ostalim udruženjima, znači Sekurić, Obrež, Krivi Vir, Boljevac, radimo zajednički. I gledamo da napravimo sledeće godine još nešto bolje kvalitetnije za cijelu Srbiju, znači od Smedereva do Vranja. Znači tu su da sama ljudi iz Petrovca, Lugovi, naši prijatelji, svi su nam prijatelji, svi su nam dobrodošli, ko dođe u naše društvo, dobrodošlo je. Pored takmičenja u kuvanju, organizovan je i bogat kulturno-umetnički program koji uključivo nastup izvođača iz okoline, ali Kruševca, Kuršumlije i Aleksinca. A nastupila je i pevačica etnomuzike Sanja Ivanović iz Kruševca, koja je svojim nastupom oduševila publiku. Učesnici ovogodišnje Toljevačke kupusijade izrazili su veliko zadovoljstvo manifestacijom. Takmičari su istakli da kiša nije uticala na njihovo raspoloženje, već da je samo doprinela dodatnom šarmu događaja. Pored samog takmičenja u kuvanju, učesnici su uživali i u prilici za druženje, upoznavanje novih ljudi i razmenu kontakata. Podržavamo se u tim manifestacijama, mi imamo u Krivom Viru tu našu Krivovirsku sirijadu koja je bila 1. septembra, znači nekih 8 do 10 hiljada ljudi je prošlo kroz tu manifestaciju koja je posvećena sirevima. Evo ovde sad u Toljevcu pokušavamo sa našim prijateljima da, evo, vreme je, vidite kakvo, ali mi odolevamo i tome, druženje je izvanredno, tako da prevashodno idemo, kuvamo, družimo se i širimo pozitivnu energiju kroz našu Srbiju. Danas spremamo, pored kupusa, za zagrevanje malo roštilj, Čale je spremio pečenje, tako da dok se krčkao kupus, malo se i pilo vino, tamjanika, belo. Što se tiče samog kupusa, dimljena butka svinje uz začine koje nećemo otkriti sve, da ne bismo otkrili pobedničku recepturu. Tako da pozivamo sve da dođu opet u većem broju sledeće godine. Ove godine malo kiša pomrsila račune, ali generalno super druženje. Sedmu Toljevačku kupusijadu obišli su i predsednica opštine Varvarin doktorka Violeta Lutovac-Đurđević, njen zamenik Aleksandar Pavić i pomoćnik predsednice opštine Nemanja Čolić. Poštovani gledaoci, pratili ste informativnu emisiju Hronika opštine Varvarin, koju regionalna televizija Kruševac realizuje uz podršku opštine Varvarin, a u okviru sprovođenja projekta kojim se ostvaruje javni interes u oblasti javnog informisanja na teritoriji opštine Varvarin.